Neka naša zamisa je bila da oformimo školu fudbala takozvanu bazu iz koje ćemo mi vući buduće talente i da ćemo samim tim raditi prvenstveno afirmaciju fudbala na ovom prostoru. Prikupljanje dece od 2000 do 2005. godišta podeljeno u grupama. Sa radom smo već krenuli 16. novembra. Mogu reći da je za sada odziv dece veoma dobar, da treneri iz kluba rade, podeljeni su po grupama, da rade već uveliko sa decom. Trenizi se odvijaju u sportskoj hali, osnovnoj školi Dušan Jerković i osnovnoj školi Petar Kočić. Miroslav Blanuša vodi najmlađu selekciju, tu je Goran Magdić koji već duži niz godina radi sa tim mlađim selekcijama. Veoma smo zadovoljni, nadamo se da ćemo pri kraju godine održati, da ćemo realizovati novogodišnji turnir u sportskoj hali i da ćemo priuštiti deci jedno veliko zadovoljstvo da učestvuju na jednom turniru, da će biti pored domaćih ekipa, nadamo se da će i sa strane doći nekoliko kvalitetnih selekcija, da će naša deca imati priliku da odmere snage sa tim klubovima, naravno. Znači jedno novo buđenje, da tako mogu slobodno da kažem, u klubu Inđije, barom što se tiče rade sa mlađim selekcijama, no ovi pioniri, kadeti, omladinci koji se takmiče, beleže sasvim solidne rezultate, rekao bih omladinci ponovo su u nekom veoma dobrom usponu, drugi su tim u kvalitetnoj vojvođanskoj fudbalskoj ligi. Taj deo čini mi se da je pravo zadovoljstvo u klubu. Jeste, možemo, znači u polusezonu možemo reći da su mlađe selekcije stvarno postigle jedan zapažen rezultat, ali dobro, rezultat ćemo mi staviti na drugu stranu. Najviše bi istakao jedan izuzetno kvalitetan rad. Generacije koje su sada trenutno u klubu, možemo reći da su veoma talentovane i da je pred fudbalskim klubom Inđija, što se tiče dece i kvaliteta, da nema zime i da će tu biti veoma, veoma kvalitetnih igrača koji će u narednim godinama već debitovati za prvi tim i doneti dosta, dosta zadovoljstva našem klubu.